Univerzitet u Beogradu ove godine našao se između 301. i 400. mesta na Šangajskoj listi, što je bolja pozicija u odnosu na prošlu godinu kada je bio u grupi od 401. do 500. mesta. Od ostalih univerziteta u Srbiji na prestižnoj Šangajskoj listi nalazi se još Univerzitet u Novom Sadu, koji je zadržao prošlogodišnji plasman između 901. i 1000. mesta. Od univerziteta iz regiona, Univerzitet u Zagrebu zadržao je prošlogodišnju poziciju, koja je između 401. i 500. mesta, dok je Univerzitet u Ljubljani ispao iz grupe top 500 univerziteta. Na vrhu rang liste standardno je Univerzitet Harvard, slede Stanford, Institut za tehnologiju Massachusetts, Cambridge, Berkeley, Princeton, Oxford, Columbia, Caltech i Chicago. A o ovoj temi razgovaram sa Zoranom Nikolićem, on je profesor fizičkog fakulteta. Dobar dan, profesore, hvala vam što govorite za Euronews. Pa pre svega, šta je to što je poguralo Beogradski univerzitet da napreduje na Šangajskoj listi? Ovo je značajan napredak. Koji su to faktori koji su najviše uticali? Kada pogledate, Šangajska lista ima kriterijume koji su složeniji i tiču se nekoliko aspekata u kojima mi ne možemo da stignemo i da se trkamo sa svetskim univerzitetima. Prva dva aspekta su dobitnici medalja ili Nobelovih nagrada i sličnih priznanja koji su ili zaposleni na univerzitetu ili su alumni sa univerziteta. Te dve kategorije naši istraživači ne ispunjavaju. Ostale su četiri mesta na kojima se trkamo, to je nekih 70% mogućih poena. To su najcitiraniji istraživači, to su radovi u najizuzetnijim časopisima Nature i Science, to su radovi publikacije Angro, čitave populacije, i per capita radovi, podeljeni, ukupni radovi čitave populacije, podeljeni sa brojem istraživača u populaciji. Ono što je zanimljivo, Šangajska lista se objavljuje u segmentima od, pa da kažem, prvih 100 je dobro precizno rangirano, ostali su u grupama rangirani, ali postoji metodologija koja se već bavi 10 godina, gde je izvučen tačno podatak o poziciji Beogradskog univerziteta, jer je to dosta dobar indikator za praćenje. Pre 2 godine, kada smo ispali iz prvih 500, bili smo 501. Kada smo se vratili prošle godine, bili smo 431. i vratili smo se, zahvaljujući jednom najcitiranijom istraživaču, Highly Cited istraživaču, profesoru Petru Seferoviću. Kada smo sada došli taj jedan korak, Dragan Pamučar je novi čovek, sa FON-a profesor, koji je takođe se našao u listi Highly Cited istraživača i mi smo se probili na tačno 393. mesto. E sad, šta je to u poređenju sa drugim univerzitetima? To je, naspram ovih koji ste nabrojali kao elitu, skoro ništa, ali šta je sa našim okruženjem? Pa tu stojimo dosta dobro, gledajući okruženje. Tu stojimo izuzetno dobro. I onaj podatak koji stvarno treba da se zamisle svi ljudi u ovoj zemlji, u istočnoj Evropi, od, da kažem, Severnog okeana pa do naše teritorije, u istočnoj Evropi samo su dva univerziteta ispred Beogradskog. To je Univerzitet Lomonosov u Moskvi i to je Karlov u Pragu. U jugoistočnoj Evropi samo je Kapodistrijan u Atini ispred nas, istambulski, zagrebački, varšavski, koji god hoćete, univerzitet južne i jugoistočne Evrope, istočne Evrope je iza našeg univerziteta. Naveli se jedno novo ime koje je doprinelo da budemo, da popravimo tu svoju poziciju na Šangajskoj listi. A znali se u okviru Beogradskog univerziteta da li nam više poena na ovoj listi donose fakulteti koji su prirodni fakulteti ili su to društveni fakulteti? Iz kojih oblasti se najviše objavljuju naši naučno-istraživački radovi u relevantnim časopisima? Svugde u svetu se najviše objavljuju radovi u prirodnim naukama. Pa onda idu inženjerske nauke, pa onda idu društvene nauke i humanistika kao najslabije produktivna disciplina, gledajući kroz naučne časopise. Jer je prosto odziv u naučnom radu u nekom drugom formatu. Vi u humanistici publikujete monografije, a ne radove u časopisima. I kada se sada pogleda da li je specifično Beogradskog univerziteta to što prirodnjaci najviše publikuju, pa ne, tako je svugde u svetu. Ovaj put se na listi, pored jednog prirodnjaka medicinara, pojavio čovek iz inženjerskih nauka sa FON-a. Uzgred budi rečeno, to je čovek koji je pukovnik, potpukovnik, pukovnik, koji je došao iz Vojne akademije, prešao na Fakultet organizacionih nauka i do skora neviđen istraživač. Nije identifikovan kao istraživač koji
je u korpusu sa jakim potencijalom. Bum istraživački ima poslednjih nekoliko godina. I to je nešto što će trajati. A da li je ova pozicija trenutna, da kažemo tako, zadovoljavajuća za naš univerzitet ili Beogradski univerzitet može i bolje? I šta bi to trebalo da se uradi kako bismo ili zadržali ovu poziciju ili imali još bolji plasman? Ovako, pre nekih, ja mislim, desetak godina, napisao sam jedan članak koji je nazvan, koji sam nazvao u 100 nikad, u 200 teško. Znači, teško možemo u 200. 393. mesto skoro da je naš maksimum. Maksimum smo stvarni imali pre 6-7 godina. Tada smo bili 270. Na nekoj poziciji. I tada smo imali takođe dva najcitiranije istraživača, profesor Stojan Radenović i profesor Zoran Kadelburg, ali je osobenost šangajske liste ta što se ta mera izuzetnosti sažima na onom mestu gde vi ste u konkurenciji sa drugim univerzitetima u brojenju radova. Naša istraživačka populacija je skoro konstantna, broji nekih 12.000 ljudi i mi tu brojnost populacije ne možemo ozbiljno da promenimo. Prvo, nemamo populaciju, drugo... Znači, ne možemo kvantitet. Ne možemo kvantitet. Možemo li kvalitet? Možemo delimično kvalitet i to je to što se pojavljuje ovde kao trag. E sad, da ne razočaram previše javnost, priča o tome kako ćemo mi sledeće godine postojati čak i na listi, čak i od oba istraživača ostanu u highly cited. To bi bilo ovako. Mi na godišnjem nivou, pošto se u svetu godišnje publikuje svake godine 3% novih, više novih radova. Svaka godina ima 3% više radova nego prethodna godina. A mi se zadržamo na istom nivou. To bi otprilike značilo da mi kao zemlja 3% ili kao univerzitet 3% godišnje gubimo taj uticaj. Šta je to u šangajskoj listi? To znači ako se sve zadrži kao isto kao ove godine i zadrže se isto dva istraživača, sledeće godine mi bi imali mogućnost da otprilike isklizamo za 20-30 mesta. Ako kojim slučajem neko od njih ne bude više highly cited, onda ćemo korake imati po 70 koraka na niša. Ako bi se pojavilo treće lice, onda bi išli 70 koraka napred. To bi bilo odlično. Znači, 501, 431, sada je 393. Na kraju pitaću vas kratko, već smo uporedili kako stoji Beogradski univerzitet u odnosu na univerzitete u okruženju i bližem i širem. Šta će ovo, šta ta šangajska lista i dobra pozicija donosi Beogradskom univerzitetu? To je jedna elitna lista koja se ne tiče opisa kvaliteta studija, niti prohodnosti u zaposlenjima, niti ne znam čak, govori o izuzetnosti populacije i o, moram iskreno da kažem, brojnosti istraživačke populacije koja je obitavana u univerzitetu. Beograd je u velikoj meri, srazmerno drugim univerzitetima, tumačen kao veliki univerzitet. On tu poziciju velikog univerziteta nosi. Dalje, efikasnost imamo. Naspram populacije koja postoje u univerzitetu, sve je to okej. U budućnosti, ukoliko bi se zadržala pozicija, mogla bi da se stvori mogućnost da se poveća broj stranih studenta, da se poveća mogućnost dolaska doktoranata i naročito postdokova. I u tome se u stvari najviše razlikuju oni elitni univerziteti od običnih univerziteta poput našeg. Oni elitni univerziteti imaju ogromnu populaciju dođoša koji su svoje znanje doneli na neko mesto kao probrani najbolji i samim tim praktično neguju tu elitu toga univerziteta. Želimo da se to desi i našim univerzitetu. Hvala vam puno što ste govorili za Euronews. Zoran Nikolić, profesor Fizičkog fakulteta, bio je naš gost.